Juniorska reprezentacija Bosne i Hercegovine će se okupiti u četvrtak 2. novembra u trening centru Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici, gdje će se pripremati za nastup na kvalifikacijskom turniru grupe 11 od 8. do 14. novembra ove godine. Selektor Toni Karačić u kvalifikacijama računa na 20 igrača, koji će odraditi prvo 5 treninga u Zenici, nakon toga 2 u etno selu Stanišići, prije same prve utakmice sa Gruzijom. Reprezentacija će u prvom dijelu priprema boraviti u Zenici do 6. novembra, prva utakmica igra se 8. protiv Gruzije. Uz Bosnu i Hercegovinu i Gruziju na ovom turniru će igrati Francuska i Andora. Plasman u elitni krug kvalifikacija će izboriti dvije selekcije iz ove grupe, pa će prvi duel protiv Gruzije imati svoju posebnu težinu. Na spisku selektora Tonija Karačića se nalaze sljedeći igrači: Adnan Kanurić, Jusuf Gazibegović, Amar Beširević, Jasmin Čeliković, Rijad Sadiku, Vladan Danilović, Ševkija Resić, Edi Smajić, Nedim Hadžić, Nikola Kosanić, Benjamin Hadžić, Elvir Kovač, Amar Beganović, Alen Mustafić, Stefan Kovač, Anel Šabanađović, Amer Čatić, Demirel Velađić, Halid Šabanović i Amir Velić. Poraz od Estonije u drugom susretu kvalifikacije za svjetsko prvenstvo još jednom je na površinu izbacio sve loše stvari vezane za rad Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine. Tako je dan nakon utakmice u Talinu stiglo saopštenje kako zaposleni u Rukometnom savezu Bosne i Hercegovine nisu više u mogućnosti iz financijskih razloga dolaziti na posao, jer između ostalog već 17 mjeseci nisu dobili platu. Nakon toga se oglasio predsjednik Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine Amir Zahirović, istakavši kako će 4 uposlenika koja su objavila štrajk snositi konsekvence, budući da su se u javnosti obratili bez odobrenja upravnog odbora. To je kršenje osnovnih procedura, izjavio je Zahirović, posebno optuživši bivšeg predsjednika, sada zaposlenika u administraciji Enida Tahirovića, za dio problema. Tahirović se nalazi među četvorkom koja je potpisala saopštenje. Vrlo brzo se oglasio Tahirović, ali i uposlenica Saveza Alma Kadri Čengić, koja je putem Facebooka zatražila ostavku predsjednika Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine. U međuvremenu generalni sekretar Šejla Tančica je nakon 4 mjeseca odlučila napustiti tu funkciju. Tako se Rukometni savez vrlo brzo izjednačio sa Košarkaškim, koji je u istoj situaciji. Nakon trijumfa u drugom kolu odbojkašice studentskog odbojkaškog kluba Mostar ostvarile su i drugu pobjedu u svom prvom nastupu u društvu najboljih. Druga pobjeda je upisana na gostujućem terenu na Palama, gdje je student nadigrao domaću ekipu Jahorine u 4 seta. Rezultat se po setovima kretao 22-25, 25-16, 22-25, odnosno 22-25. Nakon ovog trijumfa student je trenutačno na 6. mjestu sa 2 pobjede i 2 poraza, identičan omjer koji ima i ekipa Banja Luka Voleja, koja upravo u 5. kolu stiže u Mostar. Košarkaši su u domaćem prvenstvu igrali utakmice 3. kola, na redu je i 4. u regionalnoj ABA ligi. Vršac Jedinan je poražena ekipa sa 3 pobjede, dok je jedini bez trijumfa makedonski Ohrid, koji je upravo naredni protivnik danas košarkašima Zrinskog. Makedonski predstavnik u svojim redom ima Francuza Berija, Amerikanca Rosa, Australca Tomasa, Bugarina Conkova. Međutim, bez obzira na jedan solidan roster, makedonska ekipa je na startu ubjedljivo poražena od borca, nakon toga je lovčena, dok je u posljednjem kolu Vršac kao gost slavio sa nevjerovatnih 50 razlike.